Trogodišnji period aktuelne vlasti obilježila je realizacija brojnih projekata, ali i nesuglasice u koaliciji između Novske liste i Demokratskog fronta. Tako je Novska lista tražila razrešenje Simonide Kordić sa funkcije načelnice Kancelarije za međunarodne odnose, a nakon ostavke Miloša Bigovića sa mjesta presjednika Skupštine opštine nije prihvatila kandidata Demokratskog fronta. Ipak u Novskoj listi kažu da su za kratko vrijeme uspjeli da stave tačku na mnogobrojne afere prethodne vlasti te da otpočnu projekte od značaja za grad i da sredstva koja su ranije nekontrolisano odlivana ulože u gradsku infrastrukturu. Kako su poručili u protekle tri godine, Herceg Novom su pružili alternativu i ostali autentični predstavnik novljana na političkoj sceni. Naime, promijenila je na neki način cijela kultura ponašanja i rada u u lokalnoj samupravi. Jako smo zadovoljni radom lokalnih javnih preduzeća. Pravili smo odlive novca koji su bili prilično nekontrolisani u prethodnim vlastima i prethodnim godinama i usmjerili ta sredstva koliko god ona bila mala u ovoj ekonomskoj krizi, usmjerili ih na ono što je građanima najpotrebnije. To su putevi, rasvjeta, igrališta, jednom reču gradska infrastruktura. U Demokratskoj Crnoj Gori ističu da u proteklim godinama nije bilo privilegovanih pojedinaca i firmi. Ti mogu da kažem da je jedna krajnja otvorenost, poštenost, transparentnost svega onoga što se u opštini radi. Također sve što se radi obavljaju ljudi. Mogu da kažem da smo izuzetno ponosni na taj da kažemo ne samo i mlade, ima i mladih, ali mlade i iskusne kadrove koje smo doveli na rukovodeće pozicije kako u izvršnoj vlasti, tako recimo se naročito to vidi i u izvršnoj vlasti, ali i u mjesnim zajednicama gdje je zaista postao taj jedan bliži kontakt sa građanima. Sa druge strane, u opozicijonom SD-u nisu zadovoljni koalicijom na vlasti i ističu da obećanja nisu ispunili. Ono što su obećavali u predizbornoj kampanji nije to to i nije ispunjeno možda ni trećina. Ja ću napomenuti samo tu kanalizaciju koju se sjećam još na prve godine obećanja da će biti do Božića te godine, međutim nije ni do dan danas. Da ne pričamo o ostalim stvarima, o turizmu i svemu, a tada smo konstatovali da je Herceg Novi došao na dno dna. Iz Demokratske partije socijaliste, iako smo se najavili, nismo uspjeli da dobijemo komentar, dok građani imaju različite stavove o aktualnoj vlasti. Ne razumijemo se u politiku, to je broj jedan. A to bi trebalo nekoga pita koji se više razumiju to. Ali da je uvijek novi lijep, to mogu sigurno garantovati. Je li ova aktualna vlast isprnila vaše očekivanje? Nijedna vlast nije ispunila moja očekivanja. Samo tri godine. A evo, bit će dobro. Bit će dobro. Pa, tu. 50, 50. Znači mogu da prođu, ja? Mogu. <laughs> Hvala. Kojom? Sa ovom koja čini vlast u Hercegnalu. Ja dobro. Ispunili su vaše očekivanje? Sve je u redu. Dobro. Građani najviše pamte data obećanja, a koliko su ih ispunili pokazat će rezultati na narednim izborima.